Sajam u Hanoveru okupuje više od 2000 izlagača iz 45 zemalja. Po svemu sudeći, domaće znanje povezano sa iskustvom, Kikindu još uvek sa pravom drži u samom vrhu proizvodnje alatnih mašina. Tu je prilika, bez obzira što se sajam odigrava u Hanoveru, u Nemačkoj ili u Italiji, tamo se susrećete sa potencijalnim kupcima i iz Indije, iz Kine, Rusije, sa celog sveta. Praksa pokazuje da su na inostranom tržištu veoma zainteresovani za letne mašine, a posebno su tražene u azijskim zemljama i u državama Bliskog istoka. Može se koristiti praktično u svim aspektima u privredi, u autoindustriji, kod brušenja specijalnih profila, praktično nema nekih velikih ograničenja. Kompanija Grindex angažovala je veliki broj iskusnih limničara, čime je nastavljena tradicija koju su mašinci održavali decenijama. Danas oni proizvode mašine za unutrašnje i spoljno okruglo brušenje, za brušenje navoja, ali i složenih profila. Mogu da kažem da po kvalitetu i po dizajnu možemo da pariramo, odnosno da stanemo rame uz rame sa evropskim i svjetskim proizvođačima mašina u ovoj oblasti. Kompanija Grindex u Kikinde posluje 14 godina i od samo nekoliko radnika na početku, danas je u pogonima zaposleno 180 ljudi.